Izložba konja, prva uzgojna, hrvatske pasmine, hrvatski posavac. Čekamo da kiša malo prestane i počinjemo sa službenim dijelom. Kaj je on tak nervozno? Kaj je on tak nervozno? Tu se ne gleda. Ali bolja, jaka, dođete po pitku, Kamer me rubera. Ovak malo, dobro, može. Čovjek te slikaju. Gdje si? A gdje je paša? Plaćam se. Sad hoćete nam reći kaj će to biti? Koje? Ovo, kotlovina. Turopoljska kotlovina. Sa ili bez prave turopoljske svinje? Sa. Slavo, može. Pa imate lepi šešir. Samo ovako, prava konjak. Konjak. Bila 100 pa 200 brojeva. Da. 70. godine Gorica imala 200 brojeva. Koje? 70. godine. Gdje su drugi? Kos, veverica, čuk, medved i još jedan, 15 je bilo, ne znam koji. A ovo jedan viče, a jel ima tu i ljudi na ovom faksu? Idemo mi počinjemo. Živjeli. Moramo na zdravlje konja. Tako je. Konji ne vidim. Meni će ovo bude za školske nevroze. Treneri konja. Neka je ono, da ovo... Ne bi trebalo... Ne, treba jašnje. Ona boja jutro su 5. Marijana, kako si ti žaka zela tu? Kako ti žaka sije tako dugo? Isto, samo uvijek dobar dan.
A kaj dečki ste poplašitelji? Usmjerimo, znači. Da. Nam napravi nekakvu bedastuću. Jer ovo je muška i ženskima ovdje. Ženska. Djevojka. Jer mi da vi ne znamo, idemo njima i mi. Dok je prilika. Čiji si ti mali? Mali čiji si? Sve to udari. A ne krokodilkom. Želim da zaboravim i da život bez nje Ne, to tek sad su se ovako. Recept i mene Ajde, prosim vas, dođite što bliže da možemo konačno krenuti sa ovom današnjom izložbom konja Posavca. Vjerujem da ste ga već dobro razgledali i vidjeli da... Viško dobro vaše jega, gdje je vaše? Do kraja. Jer ja ću se vratiti. Pozivam gospodina Miju Kundića, župana plemenite općine Turopoljske, da se okupe ovdje u blizini pozornice i da možemo početi sa programom. Gospodina Vladu Horinu vidim već je ovdje, zatim predstavnika grada Zagreba, gospodina Josipa Janeša i, samo trenutak, još je jedan gospodin ovdje.
Molim gospođa Zlata Filipović i gospodina Branka Borkovića, prosim i da se okupe ovdje što bliže pozor, da možemo krenuti sa programom. Dozvolite mi da vas sve skupa srdačno pozdravim i zaželim ugodnu dobrodošlicu na prvoj izložbi konja pasmine Posavski konj. Izložba se održava pod pokroviteljstvom Zagrebačke županije, a u organizaciji plemenite općine Turopoljske. Molim bubnjara da označi početak priredbe. Čujte i počujte, daje se na znanje i ravnanje da v nedelu 5. lipnja 2005. leta v 9 ur jutro plemenita občina Turopoljska organizira na semišću Velike Gorice prvu izložbu konj pasmine Hrvatski Posavec. Izložena bude najboljša krva Turopola, Posavina Vrhovlja, a bude i konj s Karlovačkog. Vidite kakve sve konje imamo. Za prigrišti bude Turopoljska pečenica, pečena Vrhovlju, a bude i kotlovina s kobosi. Sad bude... Plemeni. Evo čuli smo i našeg bubnjara koji vas isto tako poziva na ovu svečanost, a sada pozivam organizatore i predstavnike županije, župan plemenite općine Turopoljske, gospodin Mijo Plemeniti Kundić, predsjednik sekcije uzgajivači konja, gospodin Branko Borković, poznatiji kao Mladi Jastreb, predsjednik središnjice Saveza uzgajivača Hrvatskog Posavca, gospodin Vlado Horina, predstavnik Zagrebačke županije, gospođa Zlata Filipović, predstavnica poglavarstva grada Velike Gorice i gospodin Josip Janeš, predstavnik grada Zagreba. Gospodin Josip Janeš se ispričava, nije mogao danas doći na ovu izložbu. Poštovane gospođe i gospodo, vrijedni uzgajivači Hrvatskog Posavca, dragi posjetitelji, želim vam dobrodošlicu na ovu našu prvu izložbu konja Hrvatskog Posavca. Mi smo, evo, i unatoč i kiši i ovakvom nevremenu, ipak zahvaljujem na ovak lijepom odazivu i vjerujemo da budemo danas odelali jedan dobar dan. Što se tiče izložbe i što se tiče razgledavanja konja. Organizator ove izložbe je plemenita općina Turopoljska i Središnji savez uzgajivača konja pasmine Hrvatski Posavac. Čast mi je i posebno zadovoljstvo pozdraviti danas saborskog zastupnika gospodina Toninu Piculu, predstavnika Hrvatskog stočarskog centra gospodina Radovana Nemeta, člana poglavarstva Zagrebačke županije gospodina Vladu Horinu, pročelnika Ureda za poljoprivredu grada Zagreba, rekli smo da se ispričam, pročelnicu za poljoprivredu grada Velike Gorice gospođa Zlatu Filipović, predsjednika Središnjeg saveza uzgajivača Hrvatskog Posavca gospodina Branka Borkovića, dekanicu Veterinarskog fakulteta profesoricu doktoricu Liljanu Pinter i sve vas ovdje nazočne. Pozdravljam i da bi ovakva izložba mogla se održati, veliki su i troškovi, a uz poglavarstva Zagreba i Zagrebačke županije podržali su i mnogi sponzori, pa im se i ovom prigodom zahvaljujem, a i pozdravljam njihove predstavnike. To je predstavnik sajmišta Solidon Žužić na ovom terenu gdje se sad nalazimo, zatim sponzor je Veterinarski fakultet, Veterinarska stanica Velika Gorica, Offset tiskara Markulin iz Lukavca i VG Komunalac. Dakako, da bi se za ovaj događaj znalo, onda imamo i ovdje predstavnike medija, njih isto najljepše pozdravljam i oni su medijski pokrovitelji, to je Radio Velika Gorica, VG Report, Glasnik Turopolja i Reporter.
Pozdravljam i našu braću turopoljske plemenitaše, sve vas posjetitelje, a nada sve 30-ak najboljših studenata veterinarskog fakulteta koji su također danas ovdje s nama. Plemenita općina Turopoljska prošle godine je osnovala sekciju uzgajivača konja i danas imamo 20 članova i 60-ak konja. Tako da sad već uz autohtonu pasminu, nada sve već poznate turopoljske svinje, evo imamo i autohtonu pasminu konja. A će Bog da, evo tu vidite i našega tura koji je za sad, u prošloj godini smo ga napravili na projektu Oživjeti tura kao art happening naših umjetnika velikogoričkih. Vjerujemo da danas sutra na našim pašnjakima bude i živi takav tur se pasel, jer Turopolje je i dobilo ime po upravo takvom govedu. Svima vam želim da se ugodno osjećate ovdje, malo rasklađeni, sigurno vam ne bude niti vruće, da razgledavamo ove naše konje, ali želim i da se kasnije lijepo družimo uz naše tamburaše koje budu također tu, uz specijalitete od turopoljske svinje, a ovom prigodom smo pripremili i posebnu sortu, našu domaću autohtonu vina, to je škrlet, i on je prigodno obilježen za ovaj dan, pa vjerujem da si onda na kraju, kad bude sve gotovo, bomo zabili onaj 0-0, pa si bomo i popili i svi zajedno se poveselili. Hvala vam lijepa. Sada dozvolite mi da pročitam mali odlamak Može plesa za gospodina Darka Bečirovića. Još je bomo pevali zbog Mirjana. Znači, to je sa ždrebetom ovdje ne piše, ali važno da je ždrebe ispod nje. Evo također gospodin Darko Bečirović Svete nedelje. Pobila Lisa, spada u red mlađih pobila. Boja